Novak, this was probably as good as it gets. If you could answer in Serbian about your first match here. Odličan meč, zaista i bolje nego što sam očekivao, iako očekujem od sebe uvijek najviše. Veoma brzo sam se prilagodio uslovima koji su veoma drugačiji ako se igra u dvorani kao u Tel Avivu, međutim tamo je bilo dosta brže, loptice i teren su bili drugačiji. Međutim, kažem, dobro sam se, veoma brzo sam se adaptirao na teren i na ove uslove i to se vidjelo u igri moje, malo grešaka, sve što sam uradio je bilo zaista odlično.